brine, srećna slava domaćine. Na stolu slaski kolač, žito i vino, trpeza je postavljena fino. Neka se večno slavi, živi bili da ste zdravi. Slavski dan vam srećan domaćice, da imate goste fine, da zdravica dugo kruži, da se vino dobro služi, da u domu cveta sloga, da je zdravlje dar od Boga, da se vaza pesma ori, da se mudra reč zbori, neke slava srećna svima, da slavite vekovima. Ne proslavlja ove godine, proslavlja